Pa evo, počeo bi sa jednim stranim viđenjem naše prakse, naših programa. Jedan članak koji je izašao, o kojem ću nešto kasnije više reći, usporedio je energetsku učinkovitost u Hrvatskoj 2018. godine sa uspjesima Hrvatske nogometne reprezentacije. Naime, Adrian Joyce iz udruge Renovate Europe je na društvenim mrežama objavio jedan članak koji govori o tome kako je Hrvatska ne samo te godine u nogometu, nego i na polju energetske učinkovitosti značajno ostavila iza sebe mnoge druge jače reprezentacije u energetskom smislu, ako to tako možemo nazvati. Naime, tada se kroz razne programe, tada su aktivni bili radovi na raznim energetskim obnovama u vrijednosti preko 410 milijuna eura, što znači ukupan iznos, pogotovo u odnosu na omjer stanovnika, je bio daleko iznad zemalja s kojima se možemo uspoređivati. Sama slika hrvatskog stambenog sektora otprilike govori da se nešto više od 40% energije ukupne troši na grijanje, odnosno troši se u stambenom sektoru, s time da, iako je to nekakav prosjek Europske unije, u našoj situaciji ta energija se troši poprilično neučinkovito. S obzirom na broj višestambenih zgrada i obiteljskih kuća koje su građene u periodu od 60. do 80. godina, to je, rekao bih, gro stambenih objekata je izgrađeno u tom periodu. Tad nisu postojali tehnički propisi koji su previše pažnje posvećivali energetskoj učinkovitosti, stoga je mnoštvo zgrada u startu već bilo poprilično neučinkovito. To nikako nije bio jednostavan proces, s obzirom da iako je već postojala dobra praksa, iako je već bilo zaista dobrih, kvalitetnih pokaznih primjera i dobrog iskustva, mnoštvo suvlasnika iz obnovljenih objekata je jednostavno su bili dobri glasnici programa koje provodimo, a novi način sufinanciranja donio je poprilično velik broj upitnika, jer iako smo znali što želimo postići, susretali smo se sa novim procedurama, sa novim administrativnim postupcima, sa nekakvim kontinuitetom na kojeg nismo mogli tako lako utjecati, s obzirom da ipak ne možemo sami odlučivati o sredstvima koja su nam na raspolaganju. Samo i za ilustraciju, za kraj ovog prezentacijskog dijela, pokazao bih jedan možda dosta dobar primjer. Dakle, ovdje vidimo kartu Republike Hrvatske i njenih županija sa brojem projekata energetske učinkovitosti, odnosno obnovljenih višestambenih zgrada putem nacionalnih sredstava. Tu su brojke bile onako u određenim dijelovima, u određenim županijama gdje je energetska obnova višestambenih zgrada duže postojala i bila dobro poznata. Tu smo imali velik broj projekata tradicionalno. U drugim županijama je to bilo onako sramežljivo. Procedura je nešto administrativno zahtjevnija od nekakvih jednostavnih prijava, to je točno. Međutim, najčešće greške čak nisu u nekakvim tehničkim aspektima i u nekakvoj toj složenijoj dokumentaciji, nego recimo u popisima suvlasnika, u nekakvim stvarima koje bi trebale temeljno biti riješene u smislu. Iz dosadašnjih iskustva, evo 5 godina se bavim ovom tematikom, pokazuje se da mnogo suvlasnika u višestambenim zgradama zapravo ne doživljava baš višestambenu zgradu kao svoje vlasništvo, kao nešto o čemu je potrebno da i oni brinu, nego to prepuštaju nekome drugome